Lokalna akciona grupa Fruška Gora Dunav, u kojoj su opštine Bačka Palanka, Beočin i Šid, dobila je sredstva za izradu strategije ruralnog razvoja u periodu 2020-2023. godina, a postupak izrade strategije u toku. U tom pravcu je u sali Skupštine opštine Šid održana radionica na kojoj su definisani projekti sa teritorije opštine Šid, kaže član upravnog odbora La Grupa Romko Papuka. Pa mi smo se potrudili, imajući u vidu najnovije mere kriznog stava vezane za broj ljudi koji može prisustvovati ovakvim sastancima, ovakvim radionicima, da i pored toga obezbedimo prisustvo onih koji će nam pomoći da u tu našu strategiju unesemo one neke ciljeve koji će omogućiti izradu projekata od kojih će biti interesa ne samo za pojedince, ne samo za pojedina udruženja, pojedina poljoprivredna gazdinstva, nego i za širu zajednicu, pa da tako kažem i za celu opštinu. Ja se pre svega zahvaljujem predstavnicima udruženja žena, kojih je danas bilo najviše, koji su izašli sa određenim malim papirnim projektima, odnosno idejama za te male projekte, jer kažem, to je ono od čega se u ovakvim strategijama i počinje. Da bi se došlo do velikih projekata, mora se početi od malih. U radu radionice učestvovala su udruženja žena sa teritorije opštine Šid, a po završetku nešto više o tome rekla nam je Gordana Škorić iz udruženja žena iz Višnjićeva. Mi smo danas na ovoj radionici, došli smo jednostavno da se informišemo za naše mogućnosti da se dalje uređujemo kao etno postavka Filipa Višnjića u Višnjićevu. I mi smo napisali šta nama treba, nadam se da će nam se to i ispuniti, za lokalno stanovništvo, da se poboljšaju uslovi, da nam mladi ostaju u našem selu, mada oni i ne idu puno, ali treba poboljšati uslove života i u selu našem i u našoj opštini. U daljem postupku bit će sumirani i projekti iz opština Beočin i Bačka Palanka, kako bi se u roku do 10. novembra definisala strategija ruralnog razvoja LAG grupe.